Dobroveče vam želim. Gledate dnevnik gradske televizije. Na početku vijest dana. Crkva Srbije nastavlja sa gradnjom vjerskih objekata u Crnoj Gori. Zahvaljujući podršci odbornika DPS-a, u centru Šavljaka biće izgrađen hram. Da li je prvi čovjek grada Veselin Vukićević dobar domaćin ili se, kako to tvrdi odbornik demokrata, samo vraća rodu svome? Crkva Srbije nastavlja sa gradnjom vjerskih objekata u Crnoj Gori. Zahvaljujući podršci odbornika DPS-a, u centru Žabljaka biće izgrađen hram. Mitropolita Joanikija tim povodom ugostio je predsjednik opštine Veselin Vukićević i fotografiju tog za njega svečanog čina podijelio je na društvenim mrežama. Kritike dijela javnosti i vrha partije koje su uslijedile prihvata, ali ne smatra ih opravdanim. Sa druge strane, njegov kolega iz Demokratske Crne Gore za gradsku televiziju kaže da je, uprkos političkim razlikama, srećan što se prvi čovjek Žabljaka vratio svome rodu. U strogom centru Žabljaka, uz ogradu jedinog dječijeg igrališta u gradu, Crkva Srbije počinje da gradi hram. Podršku da taj vjerski objekat bude baš na toj lokaciji jednoglasno su podržali svi odbornici lokalnog parlamenta. Zahvaljujući glasovima i 18 odbornika DPS-a koji čine većinu, crkva je bez nadoknade od opštine dobila oko 600 kvadrata zemljišta. Predsjednik opštine Veselin Vukićević osvještavanje krsta kao znak početka radova obilježio je zajedničkim ručkom sa mitropolitom Crkve Srbije Joanikijem, što je u DPS-u kritikovano. Potpredsjednik te stranke, Jevto Eraković, na Twitteru je podsjetio da stavovi i ponašanje velikodostojnika te crkve u kontinuitetu negiraju nezavisnost Crne Gore. Prvi čovjek grada pak smatra da se nije ogriješio, već da se pokazao kao dobar domaćin. Ne vidim tu nikakav problem, samo što živim u takvom vremenu da sve politizujemo, sve koristimo jake riječi. Mislim, život je neđe drugo, a ovo što radimo treba da se bavimo nekim drugim životnim pitanjima. Ovdje su naši sugrađani koji pripadaju toj vjerskoj zajednici i moja je obaveza bila da ih eto, na taj način makar i na 20 minuta ispoštujem i da budem sa njima, isto kao što to rade i u više nacionalnim sredinama. Kritiku vrha partije Vukićević je, kaže, čuo. Ne znam šta da vam kažem. Ko kritikuje, ima pravo da kritikuje, ali ja ovdje živim sa ovim ljudima i ja sam Crnogorac, ja znam kome pripadam, ali moram da ispoštujem i ljude koji žive ovdje, tako da kako to ko doživljava, u principu spreman sam da snosim sve sankcije po tom pitanju ako sam nešto napravio pogrešno, ali mislim da nijesam. Iz Demokratske Crne Gore, koja u Žabljačkoj skupštini opštine ima 6 odbornika, pozdravili su ponašanje Vukićevića. Kažu da je Vukićević uvijek bio vjernik Crkve Srbije, te da je prirodno da se nakon nekoliko godina pauze vratio svome rodu. Predsjednik opštine se konačno vratio svom narodu i koji je konačno stao na stranu naroda i došao u crkvu posle toliko godina. Mislim da to ne bi trebala bude smetnja niti predsjednik opštine bilo kojem građanu. Kako znamo da je bio jedan od glavnih govornika na sve Svetosavske akademije do 2019. godine, ako je bio na svakom crkvenom saboru, u tom trenutku je odlučio da mu je partija i partijska infrastruktura bitnija od onoga što on stvarno jeste i odlučio je da interese partije stavi ispred sebe. Predsjednik opštine ne krije oduševljenje što će vjerski objekat Crkve Srbije biti izgrađen u strogom centru grada, tik uz igralište. Prostor za hram je nekih svega 580 kvadrata. Sa druge strane je dječje igralište koje je ograđeno i koje ničim neće biti ugroženo, a sa druge strane može jedino da se obogati nekim dodatnim sadržajima, tako da mislim da sa svojim gabaritima ispunjava te neke osnovne uslove da djeca tu uživaju. To će biti hram, kako su mi najavili, nekih 200 i nešto kvadrata, znači jedan skromni objekat koji će, vjerujem, u vremenu koje je pred nama biti jedno od zaštitnih znakova Žabljaka.
Sudeći po obrazloženju predsjednika Žabljačke opštine, taj grad bi u narednom periodu umjesto važnog centra crnogorskog ljetnjeg i zimskog turizma mogao postati centar vjerskog turizma, koga bi promovisali militantni sveštenici sve militantnije crkve. Rukovodstvo opštine Herceg Novi je ikonografijom uoči dolaska patrijarha Porfirija, porukama dobrodošlice u Srpsku Boku te zastavama tuđe države pokazalo nepoštovanje prema građanima i simbolima Crne Gore. Političke partije i udruženje iz Boke pozvali su juče tužilaštvo da hitno reaguje. Naravno, tužilaštvo ćuti. Rukovodstvo opštine Herceg Novi i službe kojima rukovodi grad od sinoć su na usluzi Crkvi Srbije. Svi zaposleni u opštinskim organima su, kako nezvanično saznaje gradska televizija, dobili naređenje da moraju prisustvovati liturgiji i pratećem cirkusu najavljenom za večeras i sjutra veče, bez obzira na to što im leži u srcu. Novske socijaldemokrate kritikuju takav odnos predsjednika opštine. Opština Herceg Novi je bukvalni krivac za ovo dešavanje. Boka niti je srpska, niti je Herceg Novi srpski grad. Boka i Herceg Novi se nalaze u Crnoj Gori i u njima žive svi, mi Crnogorci, Srbi, Hrvati, Bošnjaci, Albanci, svi. Tako je bilo, tako će ostati. Zbog transparenata kojima se podstiče mržnja među građanima, Komnenić poziva nadležne organe da hitno reaguju. I potpuno je neshvatljivo da antidemokratsko djelovanje lokalnih funkcionera u Herceg Novom svo vrijeme prolazi neopaženo i bez bilo kakve reakcije nadležnih državnih organa. Ovo je stvarno sramota. Mi, Crnogorci u Hercegnovom, u crnogorskom gradu, osjećamo se kao stranci. Bukvalno. Pitam sve, baš sve, a pogotovo nadležne državne organe koji su dužni da reaguju na protivno djelovanje lokalnih funkcionera. Koliko ćemo još trebati da ćutimo i da trpimo? Pogotovo mi u Hercegnovom. Morate hitno da reagujete. Na hitnu reakciju pozivaju iz građanske inicijative 21. maj. Savjet građanske inicijative 21. maj Herceg Novi ocijenio je da je posjeta poglavara Crkve Srbije politički zloupotrijebljena i pretvorena u otvorenu provokaciju, namjerno podizanje tenzija i propagandu koja podsjeća na onu kojoj je u Crnoj Gori obično posezao okupator. Uz primjetno odsustvo državnih zastava, ne samo da se nastavilo nepriznavanje nezavisnosti i suvereniteta Crne Gore, nego se kroz istaknute simbole, parole i transparente podstiče i ohrabruje djelovanje nacionalističkih i ekstremističkih vjerskih grupa. Prvi čovjek grada ni danas se nije oglasio na pozive gradske televizije. Predsjednik Skupštine opštine Ivan Otović, inače kadar Demokratskog fronta, obećao je da će odgovoriti na naša pitanja, što ipak nije učinio. Idem sad na svečani ručak, pa ako možete me nazovete oko 16 časova. Rado ću odgovoriti na sva vaša pitanja. Do početka dnevnika ostali smo uskraćeni za odgovor predsjednika Skupštine opštine Herceg Novi Ivana Otovića. Potpredsjednik opštine Mirko Mustur bio je zauzet sa gostima Crkve Srbije i nije imao vremena da odgovori na naše pitanje da li je porukama dobrodošlice u Srpsku Boku te zastavama tuđe države rukovodstvo opštine pokazalo nepoštovanje svoje države. Ne bi dao izjave. Kad bude, daćemo zvaničnu izjavu kabineta. Molim vas, evo sad smo ovdje sa gostima, nije ni primjereno sad da davam bilo kakve izjave. Sekretar Sekretarijata za komunalne djelatnosti Vasilije Seferović, u čijoj je nadležnosti preduzeće, koje je, kako tvrde, iz SD-a postavilo transparente, nije upućen u svoj posao. Sekretarijat nije dobio nikakve nalog da onikom. A jeste li bili obaviješteni da je to postavljeno u gradu? Nisam trenutno kretno. Direktor stambeno-komunalnog Hercegnovog, Boris Seferović, naredio je zaposlenima iz tog preduzeća da omoguće postavljanje antidržavnih transparenata koji pozivaju na narušavanje teritorijalnog integriteta Crne Gore. To je jedna od najvećih sramota što se ikada desilo u Hercegnovom. U Herceg Novi stiglo je rukovodstvo SMP-a na čelu sa predsjednicom Skupštine Danijelom Đurović. Umjesto da njena partija, koja navodno promoviše građansku Crnu Goru, reaguje na antidržavne poruke koje dijele Boku, predsjednica parlamenta izabrala je čutanje. Dočeku patrijarha Crkve Srbije prisustvovali su i predsjednici opština Tivati Kotor, prognani ambasador Srbije Vladimir Božović, ministar u vladi Srbije poznat po izraziti anticrnogorskim i proruskim stavovima Nenad Popović i drugi političari iz okruženja. Zanimljivo je da ni ministar vanjskih poslova Crne Gore Ranko Krivokapić, koji tokom prethodnih 100 i kusur dana uglavnom nije komunicirao sa medijima,
Ni danas nije reagovao na skandalozno prisustvo prognanog ambasadora Srbije, notornog Vladimira Božovića u Herceg-Novom. Ako bi odlučio da prekine tihovanje, šef crnogorske diplomatije mogao bi da odgovori na dosta jednostavno pitanje. Je li Herceg-Novi dalje u Crnoj Gori? A povodom dolaska patrijarha Porfirije u Herceg-Novom oglasio se i opštinski odbor DPS-a Kotor. Kažu da građani Boke svjedoče grubim provokacijama i odobravanju takvog ponašanja od strane prvog čovjeka grada iz redova demokrata. Navode da su transparenti koji su postavljeni sa ili bez dozvole više nego u suprotnosti sa onim što bi trebalo da budu partijske vrijednosti demokrata, čija je krilatica pobjede, a ne podjele, još jednom ostala kao fraza. Iz Kotorskog DPS-a poručuju da su potpuno pogažene sve vrijednosti koje Bokelji vjekovima baštine, potencirajući da je Boka samo jednog naroda, pri čemu je to apsolutna neistina, što ih, kako kažu, podsjeća na retoriku 90-ih koju uporno isti akteri pokušavaju da relativizuju. Crkva Srbije je instrument nacionalističke državne politike koju Beograd sprovodi u regionu, dok je njen uticaj na politiku u Crnoj Gori poremetio sistem vrijednosti. Ocijenili su sagovornici gradske televizije. Poručuju da se takav uticaj jedne vjerske organizacije koja se protivi državnoj politici Crne Gore mora ograničiti. U većinski pravoslavnim zemljama ne upravlja crkva državom, već država crkvom, naglasio je predsjednik Crnogorskog helsinškog odbora Miodrag Vlahović. Ističe da dok u Srbiji postoji određena simbioza između države i crkve, te nije jasno ko je sluga, a ko gospodar, u Crnoj Gori je situacija drastičnija. Imate u Crnoj Gori klerikalizovane političke strukture, strukture bez obzira što su one formalno pravne u svojim programima, u nekim nastupima, u svojoj retorici, u propagandi, građanske, evropske i tako dalje, one se ne stide da kažu, ti ljudi se ne stide da kažu da su to smo mi dogovorili u manastiru, tamo smo dali zakletvu, njima volja građana nije reper, nije referenca volja građana, što mislimo nas troje i vi četvrti i gledaoci koji ovo gledaju imaju pravo glasa u našoj zemlji. Njima je nekakva zakletva misteriozna, sa nekim kletvama, sa nekim sujevirom, dakle, važnija, relevantnija od svega drugoga. I samim ti vidite da imamo jedan poremećen, ne samo sistem vrijednosti, nego jedno potpuno izokrenutu strukturu vlasti, strukturu odlučivanja, koja veoma, pričamo je veoma usmjerena protiv naše zemlje. Protiv činjenice da smo nezavisni, protiv činjenice da smo članica NATO-a, protiv činjenice da smo jedno multietničko društvo, protiv činjenice da ovdje postoje druge religijske zajednice. Dok je Crkva Srbije protivnik državne politike Crne Gore, u Srbiji je instrument vladajuće politike, istakao je advokat Nikola Martinović. Naglašava da vjerske organizacije ne smiju biti politički faktor u jednoj državi, zato što one zbog svoje konzervativnosti društvo vuku na dno, a ne naprijed, što je istorija i dokazala. Koliko god intencija velikosrpske politike bila da zaokruži velikosrpsku ideju na Balkanu, 150 godina ta ideja ide iz poraza u poraz. Dakle, oni nemaju ni jednu pobjedu u toj politici. Što imaju? Imaju da pravimo jedno stanje nekakvih manjih ili većih kriza koje proizvode ratove, pa proizvode i ljudske žrtve, ili proizvode, kao što je sada, političke krize i ekonomske štete. Ali je jedna stvar jasna. Ta ideja nema šanse na Balkanu. Koliko god se trudio Joanikije, Amfilohije ili bilo koji drugi velikodostojnik, koliko god finansirali tu ideju našim novcem, ta ideja je osuđena na propast. Sa Martinovićem je saglasan i advokat i narodni poslanik u Skupštini Srbije, Aleksandar Olenik, koji navodi da Crkva Srbije u regionu sprovodi politiku Beograda, koja je, osim u doba premijera Zorana Đinđića, dominantno nacionalistička. Dodaje da crkva svoju snagu crpi iz javnog mnjenja, što je uzrokovalo litije u Crnoj Gori. Kad govorimo o politici i sprovođenju politike države Srbije, u ovom slučaju nacionalističke, tu postoji jedan dvostrani odnos. Crkva ne samo da sprovodi politiku, ona utiče i na kreiranje politike u Srbiji, u nekim pitanjima dominantno, u nekima ne,
I ono što se takođe mora reći, crkva je debelo u Srbiji plaćena iz budžeta i direktno i indirektno i dozvoljava joj se da, da ubira ogromna sredstva, da ima ogromnu zaradu u Srbiji, a isto tako i u Crnoj Gori. Crkva je uvek bila više ili manje politička organizacija od kad postoji kao organizovana religija, pogotovo hrišćanske crkve, sve hrišćanske crkve. Imali smo i ratove koje je crkva vodila, tako da to je nešto, to je kroz istoriju, prosto da kažem, jedna konstanta. Inače, ja već godinama od 90-ih pa na ovom govorim da je Srpska pravoslavna crkva jedna strogo organizovana hijerarhijska organizacija sa posebnim uniformama, sa činovima, najsličnija vojnoj organizaciji, samo da fali oružje i bilo bi vojska. Olenik naglašava da crkva trguje i upravlja strahom, te da je od izuzetne važnosti da se putem medija i obrazovanja smanji njen politički uticaj. U Crnoj Gori bi što hitnije trebalo napraviti tehničku ili prelaznu vladu koja bi pripremila izbore, jer definitivno nije vrijeme za nove političke eksperimente, ocijenio je poslanik socijaldemokrata Damir Šehović. On je u intervju Pobjedi kazao da je u tom kontekstu potrebna vlada koja će biti u stanju da izbore pripremi na kvalitetan način. Šehović je dodao i da se zalaže za smjenu predsjednice Skupštine Danijele Đurović, o čemu će se glasati 2. septembra u parlamentu. Gradonačelnik prijestolnice Cetinje Nikola Đurašković najoštrije osudio, kako je rekao, ponašanje uredništva televizije Pink te grube i neistinite konstrukcije povodom tragičnog događaja koji se dogodio 12. avgusta na Cetinju. On je pozvao Agenciju za elektronske medije da hitno reaguje i najoštrije sankcioniše televiziju Pink, uključujući zabranu emitovanja na teritoriji Crne Gore nakon najbrutalnijeg u nizu prekršaja kada su Cetinje i Crna Gora u pitanju. Iz Agencije za elektronske medije je saopšteno da će stručne službe razmotriti prilog emitovan na televiziji Pink koji se odnosi na izvještavanje o tragediji koja se dogodila na Cetinju. Vijesti iz regiona. Forum za bezbednost i demokratiju pozdravlja postizanje dogovora između Beograda i Prištine i smatra ga značajnim pomakom u pravcu deeskalacije političkih prilika na Kosovu. Ističu da su kritike tog dogovora, koje se već mogu čuti u srpskoj javnosti, direktno usmjerene na sprječavanje evropskih puteva kako Srbije, tako i Kosova. Iz foruma upozoravaju da je u opasnost za dalju destabilizaciju političkih prilika na Balkanu i u samoj Srbiji i dalje prisutna i ističu da dešavanja u vezi sa Europrideom zakazanog za 17. septembar predstavljaju posljednju preostalu polugu za generisanje antizapadnog sentimenta u srpskom društvu. Misija Ujedinjenih nacija u Srbiji izrazila je zabrinutost zbog najavljene zabrane Europrida koji bi trebalo da se održi u Beogradu. Takva zabrana mogla bi da predstavlja kršenje prava na slobodu okupljanja zagarantovanog Ustavom, a imajući u vidu prethodne odluke Ustavnog suda Srbije iz ranijih godina, ističe se u saopštenju stalne koordinatorke UN-a u Srbiji. Slijede vijesti sa međunarodne scene. Ukrajina traži da ruska vojska napusti nuklearnu elektranu Zaporožje. Desetine mrtvih u sukobima političkih frakcija u Tripoliju. Poplave u Pakistanu do sada odnijele više od 1000 žrtava. Monsunske kiše i bujične poplave nastavljaju da pustoše Pakistan, a broj ljudi poginulih u incidentima povezanim s poplavama prešao je 1000, pa je vlada zatražila međunarodnu pomoć. Nacionalna uprava za upravljanje katastrofama je saopštila da je od sredine juna poginulo 1033 ljudi, uključujući 348 djece. Samo proteklog dana je poginulo više od 100 ljudi. Voda je oštetila više od 94.000 kuća i više od 3.400 km saobraćajnica. Desetine hiljada ljudi je ostalo bez domova, zaglavljeni u udaljenim selima, saopštila je agencija. Strahuje se da će broj žrtava i dalje rasti, saopšteno iz Uprave za katastrofe. Desetine ubijenih u sukobima u Libiji. Sukobile su se snage vlade nacionalnog jedinstva sa sjedištem u Tripoliju i naoružane grupe povezane s novim mandatarom Fethijem Bašagom.
Ministarstvo zdravstva Libije je objavilo da su u jučerašnjim sukobima u Tripoliju ubijene najmanje 23 osobe, dok ih je 140 ranjeno. Premijer Libije je obećao da će zaštititi vladu na čijem je čelu, a donio je i odluku o hitnim mjerama i hapšenju svih učesnika u, kako je rekao, agresiji na glavni grad Tripoli. Ukrajinska nuklearka Zaporožje je već neko vrijeme pod okupacijom Rusa, koji je koriste kao vojnu bazu. Ova elektrana, koju i sada opslužuje ukrajinsko osoblje, našla se pod žestokim granatiranjem. Ukrajina i Rusija se međusobno optužuju za napade, a u međuvremenu su se javila strahovanja da bi to moglo dovesti do curenja radijacije. Šef ukrajinske diplomatije Dmitro Kuleba je saopštio da je nuklearna bezbjednost bila glavni prioritet Ukrajine, naročito s obzirom na tragičnu prošlost, podsjetivši tako na katastrofu u Černobilju 1986. Rusku vojsku je optužio da su pretvaranjem nuklearke u svoju vojnu bazu doveli u opasnost cijeli kontinent. Ruska vojska mora izaći iz nuklearke. Oni tamo nemaju šta da traže, rekao je Kuleba. Ostanite uz Gradsku do kraja dnevnika, gledat ćete. Turistička inspekcija u Budvi zapečatila hotel u kojem je hranom otrovano oko 100 turista. Manifestacija Rijekom Zetom okupila brojne posjetioce. Javne česme u glavnom gradu na meti vandala. Iako su akcize na gorivo već nekoliko mjeseci smanjene, građani i privreda nemaju velike koristi od toga, budući da su cijene namirnica i dalje visoke. Smanjenje akciza nastavit će se i tokom septembra. Država je po tom osnovu već izgubila više od 20 miliona eura. Iako iz trgovačkih lanaca najavljuju smanjenje cijena određenih proizvoda, analitičari kažu da u bliskoj budućnosti ne mogu očekivati veća pojeftinjenja. Odluka vlade da smanji akcize na gorivo značajno je smanjila i prihod državne kase, kazao je nedavno ministar financija Aleksandar Damjanović. U turističkom centru Durmitor zadovoljni su ljetnjom sezonom jer su, kako kažu, premašili prošlogodišnji prihod. Najbrojniji gosti bili su iz zapadne Europe, a znatno manje bilo je turista iz Rusije i Ukrajine. Ljetnja sezona je na izmaku, po turističkom centru Durmitor sumiraju rezultate i prave planove za naredni period. Naravno, planiramo produžiti sezonu i tom nekom mini post sezonom do recimo kraja septembra. Naravno, ako bude dobrog vremena i ako bude dobre posjete na turističkom centru. Već od novembra sve oči turističkih radnika uprte su u nebo. Snijeg je neophodan za dobru zimsku sezonu, a to podrazumijeva i dobru infrastrukturu. Što se tiče naše infrastrukture na turističkom centru, mi ćemo da odradimo redovne remonte i pripreme vučnih užradi i dvije dvosjedne žičare, također i liftova. Nadam se da ćemo imati dobru sezonu, u ponudi ćemo imati tri ski lifta i dvije dvosjedne žičare. Prošle godine smo bili najpovoljnije skijalište u regionu što se tiče cijena. Porast cijena na globalnom nivou uticao i na njihov rast na svim uslugama u turističkom centru Durmitor, ali će se i dalje truditi da budu konkurentni u regionu. Nakon jučerašnjeg trovanja hranom oko 100 turista koji su zbog toga zatražili pomoć ljekara, turistička inspekcija zatvorila je hotel Loza u Budvi. To je potvrdila vršiteljka dužnosti direktorice Uprave za inspekcijske poslove Ana Vujošević. Ona je kazala da je turističkoj inspekciji ovo 8. put u proteklih nekoliko mjeseci da pečati budvanski hotel Loza, a 7 puta je pečat skinut. Zato su slučaj, kako je kazala, prijavili tužilaštvu. Strani državljani koji su imali simptome trovanja, dobrog su zdravstvenog stanja, saopštili su iz Instituta za javno zdravlje. U Crnoj Gori registrovano je još 206 slučajeva koronavirusa, dok preminulih nije bilo, pokazao je posljednji presjek Instituta za javno zdravlje. Ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 2071. U Danilovgradu je završena trodnevna manifestacija Rijekom Zetom. Posjetioci su uživali u ukusno pripremljenoj ribljoj čorbi, ali i brojnim takmičenjima. Sve to pratio je bogat kulturno-zabavni program.
Poslednji dan manifestacije Rijekom Zetom, koja se tradicionalno održava u Danilovgradu, obilježio je bogat takmičarski program. Najmlađi su se oprobali u pecanju i u skakanju u vodi, dok su stariji se oprobali i takmičili u spremanju riblje čorbe. Tradicija stara više od 20 godina i ovaj put je uspjela da okupi ljubitelje sportova na vodi. Ima puno takmičenja, trke lađa, skakanje s mosta, skokovi, ribolov. Onda ima ostale takmičenja koja vežu i bjelopavličke igre i ostale igre koje su, znači, poklapaju cijelo ljeto je obuhvaćeno. A ovo je sad završnica. Trenutno danas je završnica u ribolov, to je između pionira i omladinaca. Pobjednici ovogodišnjeg takmičenja u pecanju su 16-godišnji Vlado Kovačević i 3 godine mlađi Nemanja Popović. Šećan se fenomenalno. Malena se rodila ljubav prema pecanju, takmičim se već 5 godina. Od malena volim pecanje. Djed i stric su me učili da pecam. Počeo sam da pecam sa 5 godina. Osjećaj je fenomenalan. Osim sportova, ove godine tradicionalno se održava i takmičenje u spremanju riblje čorbe, čiji se miri širio duž rijeke Zete. Miško Žunjić kaže da skoro 3 decenije učestvuje u toj manifestaciji, a 24 puta bio je i pobjednik. Ovo je druženje, ovo je oni kao jedna humanitarna organizacija koje mi ne naplaćujemo ni ništa, i piće i ribu i sve nas košta, nekoga nađemo sponzora ili sami o sebi i tako. Da bi čorba bila ukusna, čarobni sastojak je osim ljubavi prema kuvanju i kvalitetni sastojci, kaže jedan od učesnika Milan Babić. Stavljamo 8 vrsta riba, to jeste čorbe, količinski 100-120 kila. Evo, kao što vidite, 3 kazana su tu u opticaju. Dočekat ćemo i ove godine, svako ko dođe, dobrodošli, preko 200 ljudi i to nam je tradicija. I ovim putem pozivam sve građane i sve dobre ljude, neka dođu i dobrodošli. Trodnevna manifestacija Rijekom Zetom okupila je brojne učesnike, ali i posjetioce iz Danilovgrada i susjednih opština. Sportsko-rekreativni sadržaj pratio je i bogat muzički program. Lokalne aktuelnosti, javne česme u glavnom gradu na meti su vandala, pa u preduzeću vodovodi i kanalizacija imaju pune ruke posla. 3 puta u kratkom vremenu sanirali su polomljenu česmu u bloku 5, dok lokalne službe brinu o zaštiti gradskog mobilijara, sagovornik gradske televizije upozorava da se neodgovorno ponašanje pojedinaca nastavlja. Predsjednik mjesne zajednice bloka 5 i 6 Radovan Đurđić kaže da je zahvaljujući brzoj reakciji lokalnih službi polomljena česma ponovo u funkciji. Ja bih apelovao na građane, stanovnike bloka 5 da čuvamo ovaj naš mobilijar kompletan u bloku 5, što je urađeno u protekle 4 godine, urađeno je zaista, zaista dosta. I pozvao bih upravu policije da se malo više angažuje tokom noći, pošto se ovo vjerojatno dešava pod okriljem noći kad nema ni prolaznika, nema nikoga, da malo više povedu pažnju vezano za ovakve stvari u bloku 5, kojih, nažalost, u posljednje vrijeme ima sve više. Đurđić ističe da je gradska uprava uradila puno za mještane tog kraja, te pozvao sve na savjesnije ponašanje. U bloku 5 i 6, naravno, urađeno mnogo u protekle 4 godine, to su 2 parka, 2 dječja igrališta, park Đorđe Balaševića, rađeni su razni parkinzi, kompletan rekonstrukcija ulične i trotoarske rasvjete u bloku 5 je završena, rekonstruisani su određeni trotoari i ulica na kojoj smo i ovdje je također rekonstruisan, urađeni kružni tok koji je bio ovako boljka bloka 5 i 6. U vrelim ljetnjim danima česma je bilo od koristi svima da se rashlade, no ukoliko se vandalizam ponovi, Đurđić će, kaže, tražiti od gradskih službi da je uklone, jer njeno saniranje proizvodi dodatne troškove. Dobitnik Zlatne palme na festivalu u Cannesu, film Trogo u tuge, reditelja Rubena Ostlunda, večeras će zatvoriti 35. izdanje filmskog festivala Herceg Novi. Tokom večeri bit će uručene nagrade za 3 takmičarske selekcije. U okviru takmičarske selekcije dugometražnog filma 35. filmskog festivala Herceg Novi Montenegro Film Festival, publika na Kalni Kuli imala je priliku da pogleda filmove Elegija Lovora i Jehači. Film jeste jedne specifične strukture, ajde da kažem, izraza,
i nekako vidim da uvijek ljudi koji budu otvoreni za tu vrstu naracije i tu vrstu tretmana ove teme prihvate film, jer prosto on ima elemenata i neke posvete raznim filmskim žanrovima i uopšte jednog odnosa ka filmskom jeziku. Radnja filma Jahači u režiji Dominika Menceja, smještena je u Sloveniji, govori o prijateljima koji su u potrazi za ljubavlju i slobodom. Ma, za sad samo dobre. Ja mislim, ne znam, mislim, možda ovi koji nimaju toliko dobro mnenje onda ne dođe, ali za sad baš sam, mislim, nisam očekivao toga da će se ljudima toliko sviđati film. U selekciji dugometražnog igranog filma bit će dodijeljen Grand Prix festivala Velika zlatna mimoza i Zlatne mimoze za najbolju režiju, scenariju, mušku i žensku ulogu, kao i nagrada Živko Nikolić za specijalni doprinos filmskom izrazu. A u selekciji dokumentarnog i studentskog filma Zlatna mimoza za najbolja ostvarenja. Toliko u prvom dnevniku. Hvala za pažnju i povjerenje. Želim vam ugodno večer.